अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين हमारा ये दावा है कि अहमदियत ने इंशाअल्लाह ताला Bismillahirrahmanirrahim. Uzur kaže, naša tvrdnja je da će Ahmedijet, ako Bog da, inšala, nadvladati u svijetu, prevladati sve druge vjere. Ahmedija nije ništa drugo nego islam, zapravo istinski islam je Ahmedijet. Ili Ahmedijet je drugim riječima istinski islam. Naši protivnici, kakvu god oni galamu možda budu podižu da Ahmedi nisu muslimani, međutim Allah dželešanuhu praktično dokaz Allahovog pomoći, mi smo svjedoci svakog trenutka i kolektivno kao džamat on nam daje uvjerenje da je Allah dželešanuhu s nama. हकीकी इस्लामी तालीम अगर कहीं मिल सकती है तो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आशिक सादिक से मिल सकती है. I ako se bilo gdje u svijetu može naći istinsko učenje, onda se ono samo može naći kroz istinskog sledbenika, časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kroz imama ovog doba, kroz onog obećanog Mesaju i Mahdija koji je bio obećan i koji je poslan od Allaha dželešanuhu prema njegovom obećanju radi oživljavanja islama. On je bio poslan da utemelji istinitost islama, istinski islam. Kroz njega će se dogoditi oživljavanje islama. Prema tome, bilo da su u pitanju muslimanske zemlje ili neislamski svijet, učenje stvarnog islama i stvarna poruka islama, uručiti tu poruku, Allah je sada, da bi uručili tu poruku, Allah je odredio, Allah je dao sudbenu i odredbu da će to biti učinjeno kroz najvećeg zaljubljenika, časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, to je kroz Mesih Mauda i imama Madija. Danas ili sutra, prije ili kasnije, ljudi će saznati da džemat Ahmedija je istinska muslimanska zajednica. I oni su istinski predstavnici istinskog učenja islama. Prije dva dana jedan izvještač u Los Angelesu nekog vremena pitao je Kalifatul Mesira, rekao je vi ste malu broj u Ameriku, ne zna za vas baš puno ljudi. Kako će onda ova poruka mira koju vi tvrdite da je poruka istinskog islama, kako ćete vi proširiti tu poruku u cijelom svijetu, u cijeloj zemlji zapravo?
Huzur je rekao, ja sam rekao, nije pitanje samo u Americi. U Americi i širom svijeta jednog dana mi ćemo, ako Bog da, inšala, pridobiti vaša srca ili srca vaših potomaka i mi ćemo dovesti do pobjede Islama. Ja sam mislio, Huzur kaže, da možda o tome ona će možda napisati drugačije na ovu temu. Međutim, upravo prije dolaska na džumu, kad sam pročitao izvještaj koji je objavio, koji su objavili novine, ona je to napisala i spomenula skoro potpuno ispravno ono što sam ja rekao. हकीकत यही है कि अल्लाह ताला की तकदीर जिस तरह हमेशा Činjenica je da je Allah dželešanuhu, Allahova odredba je uvijek takva da pomaže poslanike. Ista odredba je i sa obećanim Mesijom alejhi selamom i ista su obećanja. Kao što sam rekao, da praktični dokaz evidencija Allah dželešanuhu svaki moment nam pokazuje znakove toga. I mi čvrsto vjerujemo da Allah dželešanuhu riječi časnog Kur'ana 58:22 ajet, Allah kaže, zaista ćemo ja i moji poslanici na 20 bit ćemo pobjednici. To se događalo u prošlosti. I sada s obećanom Mesijom alejhi selam, ovo obećanje njemu također dato. Njemu je također dato uvjerenje upravo ovim riječima, kao što u ovom ajetu kaže. I Allah dželešanuhu mu je objavio i otkrio isto. Onda ovo će također se obistiniti sigurno. Zato što je on taj koji u ovo vrijeme i u ovo doba predstavlja učenje Islama i s ciljem da raširi učenje Islama on je bio poslan od Allah dželešanuhu u ovo doba. Zato je nemoguće da Allah s ciljem da raširi svoju njegovu vjeru, a da Allah mu ne pomogne onoga kojeg je sam poslao. Zatim se Imam alejhi selam kaže, Allah dželešanuhu je odredio od samog početka i on je to proglasio svojim zakonom, svojom tradicijom, svojim sunnetom, da će zaista oni njegovi poslanici biti pobjednici nad vladom. Prema tome, ja sam njegov poslanik i onaj koji je poslan od njega bez ikakvog zakona, zaista i bez ikakve tvrdnje, bez ikakvog novog imena, zapravo onaj poslanik koji Hatemun nebijin pečat svih poslanika, ja sam stekao njegovo ime i potpuno sam izgubljen u njemu. Ja sam došao njegovim stopama, zato ja kažem od vremena Hazreti Adema, alejhi selama, ovaj predmet ovog ajeta je bio u istinu pokazan i bit će istinito pokazan u moj prilog. I on zato kaže, ovi ljudi zbog svog neprijateljstva i mržnje prema ovoj poruki, možete li vi zaustaviti namjeru Allahovu i Allahovu nije. Svi poslanici su bili svjedoci toga tokom godina, tokom stoljeća. Tako ne može. Allah dželešanuhu sigurno će obistiniti Allahova riječ da će zaista on i njegovi poslanici prevladati. Kako je Allah rekao. Prema tome, u pogledu ovoga, Allahovom milošću, ja nemam ni jedne mrvice, ni trunke sumnje, niti jedan Ahmedi smiju imati nikakve sumnje da Bože sačuvaj da džemat će u bilo koje vrijeme, bilo kada biti lišen blagoslova Allahovih i da se ova pobjeda neće dogoditi. Svaka ova tačka treba da bude jasna ovo Mahmedi. Šta znači ova pobjeda? Šta znači ova dominacija, prevlast Islama? Je li to preuzimanje svjetske vlasti u svakoj zemlji? Da li to znači da će Ahmedi i muslimani biti većina u tim zemljama? Je li to značenje?
da će islam prevladati. Međutim, Allahova tradicija, Allahov sunnet je dominacija i prevlast je na dva načina. Jedan se događa u toku života poslanika i kroz poslanika, a drugi se događa nakon što poslanik umre, posle smrti poslanika. A to je kroz širenje učenja tog poslanika, kroz njegove sljedbenike. Objašnjenje toga je da obećavanje Mesija alejhi selam u ovim riječima. Moja poruka je sigurno čvrsto utemeljena na svijetu i niko se ne može nadmetati s njim. Ovo je prevlast koji Allah poklanja svojim poslanicima. Slično tome Allah Đelešanu je spomenuo i rekao obećam se, ja kaže da kroz znakove Allah Đelešanu utvrđuje svoju istinu i tu istinu koju on želi da se raširi u svijetu i koju poslanici treba da raširi. Poslanici svojom rukom posiju sjeme toga, tako da pobjeda kroz poslanike je u toj mjeri toliko da dokaz o postojanju Boga je čvrsto utemeljeno u svijetu. Ljudi jasno saznaju da ove argumente i ovo razumno zaključivanje je prisutno tu je. I to su stvari koje su date posebnom Allahovom pomoći. I znanje i razumijevanje poslanika, nikom ne može se s tim nadmetati koliko on razumije i zna. I pokazane su takvi znakovi u njegovu potporu koji jasno pokazuju istinitost poslanika. Nema sumnje, protivnici islama oni možda pojačaju svoje suprotstavljanje. Međutim, na polju argumenata i znakova Allahovi, oni to ne mogu negirati poreći. Protivnici časnog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, oni koji su bili vrlo tvrdoglavi i uporni, oni su željeli da žive po modelu svojih predaka. Oni nisu imali nikakvog argumenta. To je samo osjećaj tvrdoglavosti kod njih i okrutnosti, grubosti. Zbog toga uprkos pomoći kroz znakove i argumente, a zatim Mesih Maud alejhi selam je također protivnici nisu imali nikakvih argumenta protiv njegovih argumenata i razumijevanja. I tako je i danas. I slično tome i tu su bili znakovi i u toku Hazreti Mesih Mauda dogodilo se ponašanje sunca i mjeseca, to je bio vrlo važan znak. Takozvana ulema prije toga su zahtijevali taj znak da vide kao dokaz njegove istinitosti i dolaska obećanog Mesiji Mehdija, da vide, pitali su gdje je znak ponašanja sunca i mjeseca. Kad se taj znak dogodio, on su počeli da to interpretiraju na drugačiji način. Zatim znakovi zemljotresa, jako mnogo drugih znakova te prirode. Ovi ljudi koji neće da vjeruju, oni neće da vjeruju. Međutim, oni koji su pobožne prirode, oni neprestano ulaze u okrilje Ahmedija džemata. To sijanje sjemena koji je poslanik trebao da zasadi, on je posadio. I istinsko učenje koje je trebalo biti rečeno ljudima, on je svima njima rekao, prenio to učenje. Kazao je. Onda, protokom vremena, to pokazuje svoju istinitost. I ovo se događa u skladu s obećanjem koje je dato obećanom Mesiji alejhi selam. I ovo sjeme koje je on posijao svojom rukom, u to vrijeme je izraslo kao sjeme koje je klijaplodno sjeme. I ovo je također jedan način pobjede i prevlasti. Iako je bilo samo nekoliko stotina hiljada ljudi koji su prihvatili Ahmedijat na njegovoj ruci, međutim to je bila prevlast koju je Allah Đelešanu bezbroj znakova je pokazao njegovu prilog i duhovno niko se nije mogao s njim nadmetati ni na koji način. Zatim drugi dio prevlasti i pobjede je to što počinje poslije smrti poslanika. Zapravo, to je također
povezano sa argumentima i znakovima Allaha Đelešanuhu. To je jedna vrsta neprekidnosti iste stvari, istog. Međutim, ovo počinje poslije života poslanika, iako protivnici misle da je poslanik umro, onaj koji je tvrdio da je poslanik umro je onaj da zajednica više neće biti tu koju je on osnovao. I zbog toga oni misle da ponovo mogu nadvladati ovu zajednicu koju je poslanik osnovao i protivnici misle da će on uništiti tu zajednicu. I ljudi koji su se pridružili toj zajednici, oni misle da će širenjem lažnih načela i otjerati ove ljude jer nema nikoga da pazi na njih, da ih okuplja i da ih zaštiti. I ta privremena pobjeda koja je data poslaniku da će se to dovršiti, ovo je razmišljanje protivnika u to vrijeme. Hazreti Mesih Maud alejselam, njegovi protivnici su također tako razmišljali, tako se postupali. Međutim, Hazreti Mesih Maud alejselam je dosta prije kraja svog života rekao kao prethodni poslanici, moja pobjeda je ta pobjeda i ta pobjeda će biti u skladu sa Allahovim obećanjima. Ukoliko i dok to ne bude ispunjeno, to će se dogoditi. Zbog toga on je rekao, ja ću umrijeti, ali nikada nemojte brinuti se o tome i nemojte biti uznemireni. Sjeme koji sam ja posijao, rekao obećani Mesija, ono će postati vrlo rascvjetano stablo drveta koji će se održavati kroz drugu manifestaciju koju je halifa zapao. Dakle, pobjeda i ovog uspjeha će se nastaviti dogoditi neprestano. Dakle, jedan dio pobjede, kao što je pokazano u toku života poslanika, što bude pokazano, a drugi dio je pokazan poslije njihove smrti. Slično tome, u džematu Ahmedija, obećanja koje su data obećanju Mesija alejselama u skladu s ovim obećanjima i džemat trenutno je svjedok ispunjenja drugog dijela ove pobjede, obećanja drugog dijela ove pobjede. Nema sumnje, napredak džemata i pobjeda su nešto određeno, kao što sam rekao, to će se sigurno dogoditi. I to će se i u Americi dogoditi i brojčano i mi smo svjedoci toga da se to događa. Međutim, znači i u brojnosti će biti to. Međutim, Mesih Maud alejselam je također spomenuo o dužnosti i odgovornosti našoj u tom pogledu. Kako u ovom pogledu mi treba da uzmemo učešće u toj pobjedi generaciju za generacijom. I ove dužnosti, ove odgovornosti su iste kako nam je Allah Đelešanu rekao u časnom Kur'anu i rekao, slijedite put bogobojaznosti, reformišite sebe, popravite se i vaše duhovno i moralno stanje morate uvijek to da vrednujete, da procjenjujete. I ova poruka ova misija koja je data obećanom Mesiju alejselama, vi treba to da ispunite. U pogledu njegovog učitelja i upućivača, sljedećim tog primjera časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, obećani Mesija je došao da utemelji prevlast svoga učitelja časnog poslanika i on je došao da očisti svijet od širka, odnosno pripisivanja partnera Allahu. I on kaže, svi ovi ljudi koji žive u raznim dijelovima svijeta, bilo Evropa ili Azija, svi ljudi pobožni koji treba da budu privučeni ovoj ideji Allahovoj jedinstvenosti i cijeli svijet treba biti okupljen zajedno na Allahovoj jedinstvenosti. Za ovu svrhu ja sam postao na ovom svijetu, što se kaže. Sada slijedite ovu svrhu i ovaj cilj. Međutim, sa blagošću, sa nježnošću, sa moralom i da stavite istaknutost dovama i ibadetu. Dakle, s ciljem da cijeli svijet utemeljimo na principima Allahove jedinstvenosti i da ih dovedemo u jednu vjeru, sve ove stvari koje se traže, koje se zahtijevaju,
trebate sve imati kod sebe i to kod vas mora biti prisutno. Dakle, prva od ovih stvari je da širite poruku Allahu, dakle tablik. Drugo, treba da svoj moral uzdignete do visokog nivoa. I treće, kroz dovu, kroz ibadet, tražite pomoć Allahu. Dakle, danas svaki Ahmedi i svaka ona osoba koja sebe pripisuje obećanom Mesiji alejhi selam u ovo doba, on mora da shvati svoju odgovornost, svoju dužnost. Tako da može razumjeti ovu svrhu i da postane svrha sredstvo ove svrhe za koju je obećan Mesija bio poslan. Nema sumnje, argumenti i znakovi su dati od Allaha dželešanuhu i do danas i kroz ove znakove mi smo svjedoci napretka Ahmedijata kroz ove znakove. Ako pogledamo na svoje vlastite napore, onda treba da iskoristimo sve te mogućnosti koje su nam date, mi nismo iskoristili ni mali dio toga. Obećan se nam je istakao, rekao je da svaki pojedinac, svaki od nas, ako ne posvetimo pažnju ovoj dužnoj odgovornosti, onda nećemo biti u stanju da postanemo primaoci ovih blagoslova koje osoba može dobiti ako bude aktivan član zajednice obećanog Mesija selama. Zato moramo posvetiti pažnju tome i potreba je da svaki pojedinac posveti pažnju tome. Nema sumnje, ovi plodovi nisu zbog naših napora. Ovi blagoslovi koji primamo nisu zbog nas. Ovo je potpuno i samo blagoslovi Allaha dželešanuhu. Oni su blagoslovi Allahovi koji uvijek vode brigu o svojim miljenicima, o svojim dragim. I kada Allah odredi nekoga sa posebnom naredbom, onda sva obećanja koja su njemu date budu ispunjena do detalja. I napreditelji ne budu samo poniženi. Zapravo sve više i više stepena napretka postiže zajednica koju Allah odredio. Oni uvijek kreću se u tom pravcu. Međutim, naša dužnost je da uložimo napore. I Allah dželešanuhu je spomenuo opis odlike ovih ljudi na raznim mjestima. Na jednom mjestu je spomenuto da u prijevodu ovaj ajet kaže, a ko je bolji u govoru od one osobe koja poziva ljude Allahu i čini dobra djela, i onda kaže, zaista ja sam među onima koji se istinski pokoravaju. Ovo je 41. sura, 3. ajet. Dakle, davatelja, znači širenje poruke tabli, treba uvijek da držimo oko, da pazimo da to činimo i da zatim činimo dobra djela, da ispunjavamo dužnosti prema Allahu i prema ljudima, i treba da budemo pažljivi o tome, da pazimo na to, i treba da pokažemo potpunu pokornost Allahu i svojim sposobnostima i mogućnostima. U skladu s tim treba da vodimo brigu o ovim dužnostima i da ih ispunimo, da ih ispunjavamo. Zato što ne može biti uspješno širenje poruke, odnosno tabli, treba da držimo oko, da pazimo na svoja vlastita djela. I u skladu sa Allahovim učenjem, ako ne promijenimo svoj postup u skladu sa Allahovim učenjem, činjenjem tako mi tražimo Allahovo zadovoljstvo. I treba da to uvijek držimo pred sobom, uvijek pred sobom. A kada Ahmedi muslimani u svojim skupovima daju obećanje da će dati prednost vjeri nad svjetskim stvarima, onda treba da potpunosti vodimo računa o tome. Samo onda će naš primjer biti takav da, gledajući na naš primjer, ljudi će biti privučeni poruci Ahmedijata. Kad je halifa iznio ovaj poziv svijetu i rekao, ja sada kažem ljudima svijeta da sada mi neumorno ovu poruku o islama upućujemo ljudima svijeta, i jednog dana pridobivanjem srca ljudi svijeta mi ćemo ih dovesti u okrilje Ahmedijata.
onda Huzur kaže ja vidim sa dobrim vjerovanjem i očekivanjem da ljepota naših postupaka i potpuna pokornost Allahovim naredbama mora biti pokazana od svih članova džemata. Članovi džemata, duhovni napredak svih članova džemata će ne samo povećati, on će stalno ići naprijed i gore. I on će biti u stanju da prenesu poruku obećanom sela i salama sa predanošću i obavezu. On će biti predani tom zadatku i toj misiji. Nema sumnje, Allah Đelešanu je spomenuo da treba uvijek da bude grupa ljudi među vama koji steknu veliko znanje i da imaju dublje razumljenje toga i o poruci Allah Đelešanu i oni prenose tu Allahovu poruku ljudima svog naroda i nastavljaju s tim. Međutim, vjernicima je također naređeno vi prenosite poruku Islama. Ako imam nedostatak misionara u ovo vrijeme, ne možemo čekati na to. Mi treba da budemo spremni, da se pripremimo i onda će biti napravljen napredak u polju širenja poruke. S ciljem da unapredimo poruku, širenja poruke i korak napretka tabliha svuda. Mi treba da napravimo grupe ljudi, da formiramo grupe ljudi koji će neprestano širiti poruku Islama, Allahovom milošću u svakoj zemlji. Svuda ima grupa ljudi koji su vrlo naklonjeni da širenju poruke, prenose poruku i za ovu svrhu oni šire svoje vrijeme i posvećuju vrijeme tome. Ima ljudi u Americi, uprkos činjenice da se općenito kaže da zbog finansijske zategnutosti i teškoća ljudi moraju raditi više sati i više su naklonjeni svjetskim stvarima. Međutim, ja sam vidio, Huzur kaže, da Allahovom milošću ima grupa ljudi i ovdje i u ovoj zemlji također koja na obećanje da će dati prednost vjeri na svjetskim stvarima, oni postupa skladu s tim na takav način da je čovjek zaista iznenađen i jednostavno želi da molim Boga za ove ljude. Ja sam vidio ljude koji imaju male poslove, nešto prodaju, tako, međutim skupa s tim oni neprestano šire poruku skupa sa tim svojim poslom. Njihove tezge u stolovi za prodaju su preokrenute u mjesto širenja poruke. Prvo su pregovarali da nemaju raspolaganju literaturu. Sada kaže mi smo dobili literaturu na španskom za ljude u ovoj oblasti. Međutim, ova dužnost, ova odgovornost koja je na njima je širenjem ove literature, oni imaju velike zahtjeve i oni zaista imaju želju u svom srcu. I kažu da treba da im bude dat misionar koji govori španski i da ima znanje da također im treba biti dat takav misionar koji govori španski jezik. Džemat u skladu sa svojim sredstvima, ako Bog da, inšallah, ako Allah dadne, mi nastojimo i mi ćemo im obezbijeti misionara. Međutim, ako ima u džematima bilo gdje još drugo takvi zahtjeva, onda oni treba da naprave duh da imaju svojih omladinaca, omladine koji će se posvetiti tome da steknu vjersko znanje i treba da ih šaljete u školu Ahmedija, džamija Ahmedija, da steknu to znanje. Dakle, ljudi s atmosferom ovdje i težnjom ljudi, takvi ljudi mogu biti na raspolaganju njima. Dakle, ova njihova gorivost i žar i predanost i ova predanost za širenje poruke nije samo među starim ljudima, nego sam vidio i među mladima, također među mladim ljudima, oni su naklonjeni tome. Ima jedan novi Ahmedi ovdje. On možda ovdje živi negdje u ovoj oblasti, on je došao da me vidi, on je jako bio uzbuđen zbog toga kako da prenese u poruku, on je španskog porijekla, kako da prenese ljudima tima poruku Ahmedijata i kako da prenese poruku Islama ovim ljudima. I da to treba da bude prenešeno, ta poruka što prije. On je meni rekao, Huzur kaže da 40% Biblije ovaj čovjek pamti i kada sada on pamti argumente iz časnog Kur'ana.
I rekao, ovo je poruka čak za one. Huzur kaže, ovo je poruka za starije ljude, međutim, on obraćaju pažnju ove argumenti. I sašto Kuranova čovjek je rekao, ja sada pamtim i skladu sa Biblijom i rekao, ja prenosim već poruku. I rekao je, ljudi se udaljuju iz kršćanstva, međutim, oni se ne udaljuju od religije i ne udaljuju se od Boga. Oni tragaju za Bogom. Prema tome, s ciljem da ispunimo ovu prazninu, mi treba da istupimo naprijed. I s ciljem da im predstavimo istinsko učenje Islama, i s ciljem da ih dovedemo bliže Allahu Đelešanuhu, mi jako treba da, velika je potreba da prenosimo poruku. Gledajući na uzbuđenje, ja sam se podsjetilo me na te stvari, sjećam se tih stvari. Ja sam diskutovao o ovoj stvari sa misionarima dužnosti i također sam rekao Emir Sahabu da napravi poseban plan za ovo. Ako pomoćne organizacije skupa sa upravom džemata, ako obave posao, potreban posao i plan vakfijarzi, koji su posvetili života šinju Islama i ove oblasti u kojima je lakše život i okolnosti, treba tamo da radi. Barem jedan put ljudi koji su španskog porijekla u ovoj oblasti barem će dobiti, bit će im barem predstavljen Islam i Ahmedijet i ovo je neophodno da se ovo uradi. Jako je mnogo zahtjeva. Sada nema takve brige kako ćemo predstaviti poruku Islama i Ahmedijatu im ljudima. Allah Đelešanu je otvorio jako puno puteva da smo iznenađeni, ne samo u Americi, nego u zemljama Južne Amerike, u Guatemala ima Ahmedi muslimana. Oni su vrlo predani, oni prenose poruku. Također ih ima ovdje, oni kažu, misionari, dajte nam misionare, dajte nam više literature koji će biti na lokalnom španskom jeziku, jer njihov španski jezik i španski koji se govori u Španiji ima određenih razlika u govornom španskom jeziku. I rekli su, naša literatura je, Huzur kaže, uglavnom napravljena u Španiji. Tako da su oni meni rekli ovu stvar, da kaže, mi smo zainteresirani, nama treba na španskom jeziku koji se ovdje govori. Rekli su, vi se brinite samo ovim ljudima koji 40 miliona je tamo, a ovdje je 400.000 ljudi koji govore španski. Ovo su stvarni pomagači i prenosioci poruke Islama i pozivači Bogu. Allah Đelešanu je blagoslovio obačnog Mesija, ali se nam sa ovakvim ljudima. Sada izgleda da Allahova odredba izravnava tlo za nas, priprema tlo za nas. U Americi, također i svakoj zemlji, Allah Đelešanu je započeo povjetarac da duva u tom smislu našu korist, prilog nama. U nekim zemljama gdje su ljudi koji govore španski u većini, među njima je naklonost prema religiji. Međutim, sada oni tragaju za istinskom religijom. Za ovu oblast treba biti poseban program napravljen i ljudi koji žive ovdje, oni moraju posvetiti pažnju da ispune svoju dužnost i obavezu u ovom pogledu. Literatura koja je na raspolaganju, oni treba da koriste tu literaturu i što je prije moguće u skladu sa standardom jezika ove oblasti literatura treba da bude oblikovana u skladu s tim, preuređena i podesna. U mom razmišljanju, Huzur kaže, ovdje je ogroman djelokrug Ahmedijata u ovoj oblasti koji je primjećen. Azar Hanif sam, kad sam primio pismo od njega, dogodilo se da ga vidim prije nekoliko dana što sam došao. U tom pismu on je spomenuo u pogledu sna Hazret Kalifatul Mesih četvrtog Rahimullah, koji je on spomenuo u nekim od svojih hudbi. Ovo pismo nije predano, Huzur kaže, ali koliko se ja sjećam, koliko sam zapamtio, pismo kaže da je Kalifatul Mesih četvrti vidio mnoštvo ljudi i rekao je, Hazret Kalifatul Mesih četvrti je rekao da je mislio da je to oblast slična Los Angelesu. Dakle, ako budemo radili naporno i svaki od nas bude predan ovom poslu,
onda će se dogoditi stvarna duhovna revolucija. Onda će ukaz na ovo biti prevladati. Ljudi ovdje također treba da radi za ovu revoluciju duhovnom. Tako da je ovo sigurna Allahova odredba da Allah dželešanuhu ispuniti obećanje o pobjedi koje je dao obećao Mesija alejhi selam, oni će sigurno biti ispunjeni. Ako hoćemo da budemo dio ispunjenja ovog obećanja, onda svi Ahmedi koji žive u ovoj oblasti, svaki pojedinac treba da mora nastaviti da promijeni kanal svog razmišljanja u skladu sa ovim. To jest u skladu sa Allahovim odredbom. Neki ljudi imaju mišljenje, razmišljaju samo na taj način zbog nedostatka svoje snage. Ovo su svjetski ljudi, oni nemaju ništa sa religijom. Takvi ljudi koji tako misle, koji tako razmišljaju. Oni, jako je ovdje prisutna slava svijeta i svjetovni način života i razmišljanja. Međutim, ogroman je broj ljudi, ogromna je grupa ljudi koji čekaju na nas. I što više razmišljam o tome, Huzur kaže, ova stvar je sve čvršće ukorijenjena u mom srcu da pobjeda Ahmedijata u Americi možda dođe iz ove oblasti. Zato mi moramo, ne smijemo iznositi izgovore zbog svojih slabosti i da onda to bude krivnja, da krivimo narod i okolnosti. Uprava džemata također treba da radi, da formuliše, da oformi planove, detaljne planove. Ako postoji program, treba da bude primjen i preveden. U isto vrijeme pomoćne organizacije također treba da tako urade. Međutim, svaka pojedina osoba koja živi u ovoj oblasti i ne samo koja živi ovdje u ovoj državi, nego zapravo Ahmedi koji žive u cijeloj zemlji, širom zemlji, njihova je to odgovornost i dužnost. I zavjet bajata stavlja odgovornost na naša ramena. Oni ljudi koji su pozivači Allahu, dužnost i odgovornost koja Allah dželešanu spomenu, to je da, što kaže, da činimo dobra djela, bogobojaznost i da prenosimo poruku ljudima. To treba da bude učinjeno i treba da naporno svi radite za to. Kako će to biti obavljeno? Za ovo mi treba da gleda na obećanom Mesiju alejhi selam kako su bila njegova očekivanja i kako on želio da nas vidi, kako treba da budemo. Ne samo da budemo svjetski ljudi, da budemo slabi i da je dovoljno da smo dali zavjet bajata. Mi ne možemo naći izgovor za sebe od odgovornosti Božje. Nema sumnje Ahmedi musliman u poređenju s drugim ne Ahmedi muslimanom. Dolaskom u zavjet obećanom Mesija alejhi selama, oni su mnogo bolji od običnih muslimana. Međutim, spašani su od poricanja poslanika. Međutim, istinski vjernik je onaj koji nastoji da ide naprijed do visokih stepena napretka. Oni idu u napredak u polju imana, to jest vjere, privitna pokornost. Oni idu dalje do potpune pokornosti, stvarne pokornosti. Mnogo je Ahmedi koji su takvi da u svojim porodicama Ahmedijat je došao u vrijeme njihovih nekih predaka, bližih ili dalje, i ovi stariji ljudi su otišli mnogo dalje od Aslamna, otišli do Amena. I oni su pokazali iznenađujuće visoke žrtve. Dakle, s ciljem da održimo čast i da činimo, da ispunimo dužnost prema njihovim žrtvama, činimo svoje žrtve, također dužnost njihovih potomaka. I oni treba da imaju poštovanje prema njihovim željama svih svojih predaka. Onda ćete biti primaoci blagoslova njihovih dova. Dakle, ovi ljudi koji dugo žive ovdje, treba da uzdignete sebe iz ovog ugla također, treba da ispunite dužnosti svojih predaka.
Osim toga ima grupa ljudi, oni koji su došli ovdje prije nekoliko godina i samo iz razloga što su u svojoj vlastitoj zemlji bili proganjani i život je za njih bio težak. Dakle, u zapadnim zemljama ili vlade u zapadnim zemljama i Amerika je dio toga, tih zemalja, data su im društvena prava zbog toga ovim ljudima koji jesu Ahmedi lišeni od tih prava u svojoj vlastitoj zemlji. I njima je uzeto im je pravo da su stanovnici te zemlje i zapravo su bili pritisnuti u mlinu mučenja. Dakle, njihov dolazak, prema tome njihov dolazak ovdje je zbog činjenice što ste član zajednice, član Ahmedijata. Ova stvar zahtijeva da treba da pokažete primjer da ste u praksi svojoj Ahmedi musliman. Ovdje ja želim da ponovo skrenem vašu pažnju da ovi koji traže azil ovdje i koji su došli ovdje kao izbjeglice, oni se jako brinu jer ne nalaze nikakav posao, treba da tragate za poslom, međutim u svoje slobodno vrijeme treba da izađete i da dijelite literaturu i da ispunjavate zadatak širenja poruke. Sjedeći kod kuće imate sve veću depresiju, zato se oslobodite toga i Allah Đelšanhu će vas blagosloviti i možda će kroz ovaj blagoslov Allah popraviti vaše stanje. Ako Bog neće, Allah će sigurno tako učiniti. U svakom slučaju, ukratko, ja želim da spomenem da Hazret Mesih Maud kakav džemat je on želio da vidi ili kakva su bila njegova očekivanja od nas. Prva stvar koju on spomenuo je da ovaj poredak je osnovan i utemeljen iz razloga da vjera u Boga bude ojačana, da bude čvrsto utemeljena. I kaže, časnik Kur'an nam govori da iman, vjera, ako razmišljanje treba da uvećate razmišljanje, tako da ako ćemo da uvećamo svoju rohađašan, treba da razmišljamo i da se zamislimo nad riječima časnog Kur'ana i da ga redovno čitamo i da se zamislimo nad tim. I široka literatura koju obećani Mesija napravio, koji je ostavio iza sebe za nas, nečitanjem te literature mi sebe lišavamo od ove riznice, od ove dragocijenosti. I ovo također postoji u sredstva slabosti naše vjere. Treba da posebno pažnju ovome. Onda on dalje rekao, iman, vjera je dalje ojačana znakovima. Allah Đelešanuhu je pokazao njemu ove znakove i on mu je otkrio, objavio da će mu ljudi dolaziti sa dalje velikih udaljina i mnoštvo ljudi, da će mu dolaziti mnoštvo ljudi. I ovi primjeri i ove stvari mi vidimo u historiji Ahmedijata i ove stvari su dobro zabilježene u historiji. Ne samo to, svake godine na Džalsa Salane mi vidimo ove stvari i mi smo u stanju da ovo vidimo i također vidimo ove stvari danas. Da samo s ciljem da bi klanjali džumu zajedno. Ljudi su došli, potrošili svoje vrijeme i pare. Ljudi su došli svuda širom zemlji zato što je halifa vremena ovdje. Ovo je sve zbog ljubavi prema Hazreti Mesih Maud alejhi selamu i prema hilafetu. Dakle, oči koji su u stanju da vide, one mogu vidjeti sve ove stvari. Ako su u stanju da vide ovo, do ove stvari, i svako srce i koji može da se zamisli, treba da se zamisli nad tim. I da ispred sebe uvijek imate ovu stvar, ovu tačku. I vjerujte u postojanje Allaha i u istinu dostavljanje džemata, time vjera onda postaje sve jača i jača. I također istakao jednu od odlika istinskog vjernika, istinskog člana zajednice, da nakon davanja bajata stepen vjerovanja u Allaha treba da bude sve jača i Allah je poslao istinitu osobu i on je stvorio ovu zajednicu koja je mila Allah, koja je draga Allah. Zato treba da analiziramo ove stvari, svaki od nas. Da ljubav prema Al-Đelešanu, koliko smo napravili napretka u tom pravcu.
Jesu li ova dobra djela koje je Allah naredio nam u časnom Kur'anu, da li ih činimo svom svojoj mogućnosti i s čim da dobijemo Allahovu ljubav, činimo li do ova dobra djela s tim da dobijemo Allahovu ljubav. Nastojimo li da tragamo za tim, ako ne, onda smo samo u oblasti aslamna, samo smo se pokorili. Kad Allah bude htio, kad Allah hoće, da napravimo napredak u svojoj vjeri i kad Allah od nas zahtijeva da treba da budemo snažni, čvrsti u svojoj vjeri. Hazreti Mesih Maud alejhi selam kaže: ja vrlo dobro znam, posve dobro znam da naša zajednica, naš džemat, ko smo mi, ko je naš džemat i ko smo mi. Upravo u samom ovom stanju Allahova pomoć će biti uz nas samo u onom slučaju kada budemo slijedili ispravan put. O čem se kaže, ja u potpunosti znam, posve znam da ko smo mi, naša zajednica i mi ćemo uvijek imati Allahovu pomoć i potporu ako budemo slijedili ispravan put. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem da budemo pokažemo potpunu pokornost njemu, časnom poslaniku, i da napravimo pravilo postupanja, učenje islama, da nam bude pravilo ponašanja i da kroz svoje postupke pokažemo ono što govorimo. Dakle, praktično stanje treba da bude takvo koje će pokazati i utvrditi da mi postupamo u skladu s ovim stvarima, ne samo kroz riječi, nego kroz postupke. Ako budemo slijedili ovaj put, onda zasigurno zapamtite da će cijeli svijet udružen, ako bude udružen, neće moći da nas uništi, i ako bude htio da nas uništi, mi nećemo biti uništeni, zato što je Allah dželle šanuhu s nama. Međutim, ako ne budemo pokorni Allahu dželle šanuhu i neposlušni i presjećemo svoje veze s njim, onda za naše uništenje ne treba niko da pravi nikakve planove i nema potrebe ni za kako suprotstavljanje. Allah dželle šanuhu će nas lično uništiti. I onda on kaže, zapamtite u potpunosti da ako ne steknete odlike bogobojaznosti i onu pobožnost koju Allah želi od vas, vi nećete dobiti veliki udio u tome i Allah će vas uništiti zato što ste povjerili u istinu, a onda praktično ste to porekli. Zato nemojte ovisiti o ovim stvarima i nikada nemojte se ponositi da ste dali zavjet bajata. Ukoliko ne steknete istinsku bogobojaznost, nećete biti spašeni. Allah dželle šanuhu nema nikakvog odnosa ni s kim, niti ikome daje neku prednost. Naši protivnici su također stvoreni od Allaha i vi ste stvoreni od Allaha. Allah vas je sve stvorio. Samo vjerovanje vam neće pomoći ukoliko vaši postupci i vaše izjave i tvrdnje ne budu u skladu. Skrećući pažnju na činjenje dobrih djela i da kako treba ispunimo zahtjeve ibadeta, namaze i tako da ćemo se alejhi selam kaže: samo uzdržaći se od poroka nije nešto veličanstveno. Naš džemat nije nešto veliko. Naš džemat ne smije stati tu. Zapravo, umjesto toga, on treba da nastoji da dobiju obe odličnosti za koje je potreban napor i ibadet i dova. To je lijek. Znači, uzdržite se od poroka i uvećajte svoja dobra djela. Uvijek idite napred u tom. Dakle, uvijek drugi posmatraju vaši postupci. Zato vaša djela treba da budu u skladu sa riječima. Dakle, oni koji prenose poruku moraju paziti na svoja djela. Zatim Mesih Maud alejhi selam kaže: budite vrlo ponizni i blagi. Istinitost ove zajednice, ovog džemata, treba da bude dokazano vašim postupcima. Ovo je moj savjet i uvijek to zapamtite. Prema tome, s ciljem da objasnimo istinitost ovog poretka Ahmedijata ljudima svijeta,
to će biti učinjeno pokazanim onog momenta kad unutrašnjost i spoljašnjost našeg života bude isto i naše djela i riječi budu jednaki. Da odgovorim drugom. I kad budemo u stanju da ljudima kažemo prelijepo učenje Islama, kad budemo kad budemo htjeli da budemo imali cilj da ljude dovedemo u kraj Ahmedijata i da zaboravimo na sve razlike u rasi prema istinskom učenju Islama, da svakoga tretiramo kao istinskog brata i da ih zagrlimo i da ih tretiramo kao svoju blisku rodbinu. Bilo je mnogo afričkih Amerikanaca. Oni su prihvatili Ahmedijet, međutim njihove generacije su se omladina udaljila sa Ahmedijata iz razloga. Razlog je bio da većina Pakistani Ahmedi muslimana, većina ovih ljudi nisu ih u potpunosti prihvatili. Učenje Islama im je bilo rečeno ovim ljudima, preneseno, međutim njihovi postupci nisu odgovarali onome što su oni govorili. Nisu bile iste riječi i djela. Iako ovi ljudi koji su se udaljili, umjesto da obrate pažnju vjeri, oni su obratili pažnju ličnosti ljudi. Međutim, ovi ljudi koji su postali prepreka za njim, oni su također imali učešće u njihovoj lišenosti. Trebate posvetiti pažnju ovome. I zadnji isječak koji se predstavio iz pisanja Obećanog Mesija alejhi selama, on kaže u tom zadnjem isječku pisano kaže potpunosti razumite da shvate da u Allahovim očima nisu Allahovi miljenici oni koji su lijepo obučeni, koji lijepo izgledaju. Oni ljudi su mili Allahu koji daju vjeri prednost nad svijetom i potpuno su sebe dali Allahu dželešanu. Posvetite pažnju ovome i kaže jedna od naših obećanja je u prijevodu ovaj ajet kaže oni koji tebe slijede, ja ću onim ljudima koji tebe slijede daću im prednost nad onima koji ne vjeruju do sudnjeg dana. Istina je, obično se kaže, sigurno će moji sljedbenici biti uzdignuti iznad onih koji ne vjeruju. Međutim, stvari u tome je da svi sljedbenici ne mogu ući u moju zajednicu samo davanjem zavjeta bajata ukoliko nemaju istinsku odliku pokornosti. Oni ne mogu biti ubrojani među moje članove. Ukoliko ne budu mene u potpunosti slijedili i pokažu takvu pokornost da budu izgubljeni u pokornosti i treba da slijedim stopama mojim. Samo onda i dotle njihovo sljedbeništvo neće vrijediti za njih. Dakle, u svakom slučaju, on kaže Allah dželešanuhu je odredio da bude formirana takva zajednica od mojih sljedbenika, oni koji će biti potpuno izgubljeni u Allahu i koji će biti potpuno predani pokornosti i poslušnosti. Ovo mi daje u srcu zadovoljstvo i moja strepnja bude pretvorena u nadu. Od Hazreti Mesih alejhi selam ljudi koji ga slijede istinski, on je bio vrlo zabrinut o osnivanju ovakve zajednice i on se brinuo o tome, međutim on kaže do dana sudnjega ovi ljudi će biti stvoreni. Allah će dati takve ljude u mojoj zajednici i ja imam jako mnogo nade da će biti rođeni takvi ljudi, da će Allah dati takve ljude u mojoj zajednici. I Allahovom milošću Allah dželešanu će pokloniti običajno se takve pokorne članove. Allah mu je dao takve ljude. Međutim, mi moramo se brinuti o sebi. Da svaki od nas treba da bude u stanju da stekne tako visoke standarde kako je bila želja Obećanog Mesija alejhi selam. Da Allah dželešanu nas osposobi da postignemo ove visoke standarde tako da možemo vidjeti prevlast Ahmedijata svojim očima. Amin. Alhamdulillah الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر